Zbog čega su ova današnja dodjela hedija i koji je glavni cilj ovih dešavanja? Pa vidite, Unsko-sanski kanton, odnosno grad Bihać je domaćin ove godine 9. maja, a 9. maj, pored toga što je dan pobjede nad fašizmom u svijetu, je i dan zlatnih ljiljana koji su pobjedili fašizam u ovome ratu. I svi zlatni ljiljani u Bosni i Hercegovini doći će u Bihać da proslave svoj dan, to je 9. maj, na čelu sa članom predsjedništva Bosne i Hercegovine, zlatnim ljiljanom gospodinom Željkom Komšićem, koji će da bude dio delegacije, kao što će biti ministar odbrane gospodin Selmo Cikotić. Ja sam primio delegaciju i pokrovitelj sam ovakve jedne manifestacije i čast mi je biti pokroviteljom ovakve manifestacije i tražio sam da mi se dostavi spisak članova udruženja nosilaca svih ratnih priznanja, znači i značke zlatnog ljiljana, i nismo samo na tome stali, i ordena zlatni ljiljan, i srebrni štit, i sve ostali članovi koji su u opštinskom, odnosno u bihačkom udruženju nosilaca najviših ratnih priznanja, i želio sam da ih u ime grada, u ime njihovih sugrađana, počastim sa simboličnih 100 konvertibilnih maraka, da kupe sebi nešto, da pojedu jedan kvalitetan ručak i da se sjete, da znaju da se i njih neko sjetio na dan njihove najveće zasluge, a pogotovo majki koje su danas pustile suze. I te će suze sve četnike i krvnike, ratne zločince, od Steve Beslaća za našu Bezdanu, preko Radovana Karadžića i Mladića, kad tad stići, to im obećavaju oni koji se bore i dalje za Bosnu i Hercegovinu, a protiv oni koji ruše Bosnu i Hercegovinu.